Dobroveče, poštovani gledaoci. U skladu sa pravilima lokalnog javnog emitera Radio Televizije B2 o praćenju i predstavljanju tokom izborne kampanje za lokalne izbore koji će u Budvi biti održani 17. novembra 2024. godine, večeras u 45-minutnom plaćenom terminu slijedi predstavljanje izborne liste B2 Naš grad. Moj večerašnji gost u studiju Televizije B2 je Nikola Jovanović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i pozdrav za sve vaše gledaoce. Izborna lista grupe građana B2 Naš grad za mnoge je nepoznanica i molim vas da na početku evo pojasnimo ko je nosilac liste i ko su sve oni koji su kandidati za odbornike u Skupštini opštine B2. Pa ja smatram da je donekle opravdano da smo nepoznanice bili na prethodnim izborima koji su se održali 26. maja iz razloga što smo izašli u jednom vrlo specifičnom formatu, a to je grupa građana, odnosno grupa birača, što zakon o izboru odbornika i poslanika omogućava. Kao neko ko je vjerovao da je Budvija i čitavoj Crnoj Gori potreban jedan diskontinuitet u odnosu na klasične političke subjekte, političke organizacije i partije koje, evo vidimo, 2020. i nakon onih velikih promjena 30. augusta koji su se desili te godine, traže nešto novo, odnosno građanima je potrebno nešto novo. Prije svega potreban im je diskontinuitet u odnosu na ono što su predstavljale tekovine prethodne vlasti, a to je jak centralni pristup prema lokalnim samoupravama, u prvom redu prema Budvi. Mi smo to prepoznali kao najdirektniju demokratiju građanima. Ponudili smo se kao politička opcija na tim izborima i ostvarili najubjedljiviji izborni rezultat. Koliko smo bili u pravu i koliko smo vjerovali u tu ideju, najbolje govori naša podrška koju smo ostvarili na prethodnim izborima, koja je značila pobjedu na istima i najveće povjerenje u odnosu na sve druge političke konstituente, jer smo sami bez partijske centrale, bez onog klasičnog formata političkog djelovanja zaslužili, ja bih rekao, istorijsko povjerenje građana Budve. Mislim da se u političkoj praksi u Crnoj Gori i šire nije desilo da jedna politička opcija koja se pojavila, koja je prvi put učestvovala na izborima, da je osvojila preko 24% podrške građana i da je, recimo, duplo jača od sljedećeg najjačeg konstituenta. Podsjetit ću da je Koalicija za budućnost Budve, koja je sastavljena od 9 političkih partija utemeljenih na državnom nivou, koji čine vlast na državnom nivou, osvojila 9 mandata, da smo mi pojedinačno osvojili sami kao grupa građana 9 mandata i mislim da činjenice govore dovoljno o tome. Što se tiče formata na ovim izborima, mi učestvujemo također pod istim sloganom Budva naš grad kao grupa građana. Moja malenkost je nosilac liste, a samim tim i kandidat za gradonačelnik, odnosno budućeg predsjednika opštine. Novina, odnosno razlika u odnosu na prethodne izbore, jeste što smo se ovoga puta opredijelili da stavimo jasnu razliku između nas i drugih političkih lista i subjekata, jer se naši kandidati za odbornike nalaze od 1. do 25. mjesta, a funkcioneri koji trenutno obavljaju funkcije u lokalnoj samoupravi i oni koji će obavljati, uključujući i mene, se nalaze na začelju liste. Opredijelili smo se za to iz razloga što smatramo da kandidati za odbornike nisu rezervni igrači na rezervnoj klupi koje treba prikazati tek nakon izbora, koji treba tek tako da popune odborničke klupe, već su to građani koji će predstavljati birače u narednih 4 godine i oni koji će biti nosilac vlasti te zakonodavne. Podsjetit ću, ovo su izbori za izbor odbornika u lokalnoj skupštini koji kasnije biraju predsjednik opštine. Ja sam siguran u izbornu pobjedu koju ćemo ostvariti, ubjedljivi izborni rezultat nego što je to bilo slučaj 26. maja. Iz tog razloga ni za sebe nisam želio da pravim rezervne opcije i da do funkcije dođem na način što ću u slučaju lošeg rezultata biti odbornik ili neki drugi funkcioner. Ne, ja čvrsto vjerujem u izbornu pobjedu naše izborne liste, zato sam i zauzeo 33. to jest posljednje mjesto na izbornoj listi, jer sam siguran da će nakon 17. novembra odnos snaga u lokalnom parlamentu biti takav da ću voljom građana Budve biti izabran za predsjednik opštine. Kako god bilo. Evo, Budva je ponovo pred izborima.
26. maja bili smo na biralištima, vanredni lokalni izbori, novi vanredni lokalni izbori. Šta je razlog tome? Zašto nakon izbora 26. maja nismo dobili novu vlast? Zašto se vlast nije konstituisala? Koje su to prepreke došle do izražaja? I šta se u stvari dešavalo sve do momenta dok predsjednik države nije raspisao nove lokalne izbore? Evo, želim samo da podsjetim kako je došlo inače do vanrednih lokalnih izbora. Došlo je zbog pokušaja vlade Crne Gore da, ispostavljajući ona tri čuvena uslova lokalnom parlamentu, u pozadini čitave te akcije uvede prinudnu upravu. Mi nismo dozvolili prinudnu upravu jer smo prepoznali političku akciju političkih činilaca u vladi da se preko prinudne uprave instalira vlast koja će trajati 2 do 3 mjeseca i koja će podrazumijevati sticanje neke izborne prednosti u susretu novim izborima. I ta prinudna uprava je podrazumijevala da će se izbori održati, jer prinudna uprava se uvodi kada se lokalni parlament raspusti ili od strane vlade i onda se instalira ta vlast, a to smo već 2022. imali slučaj u opštini Budva. Dakle, mi smo to prepoznali i ne želeći da građane Budva izložimo tom eksperimentu, mi smo skratili mandat lokalnom parlamentu i vratili mandat građanima, jer građani su nosioci suvereniteta, samim tim niko u Podgorici, niko u toj vladi nema pravo da odlučuje u ime građana Budve ko će vršiti vlast i na koji način, u kom odnosu do njih. Zato smo išli na izbore. Izbori su pokazali kome građani Budve vjeruju. Obaveza svih političkih činilaca koji su na tim izborima učestvovali jeste da prvo priznaju izborni rezultat građana Budve i da imaju odgovornost prema onome što je mjera povjerenja kojim je rečena na tim izborima. Nažalost, nije bilo dovoljno političke odgovornosti nakon prebrojavanja glasova i u tom periodu od 2 mjeseca kada smo trebali da konstituišemo vlast od strane onih koji su te izbore izazvali, a to je dominantno oni politički činioci koji sastavljaju vladu i vlast na državnom nivou, Pokret Evropa Sad, jer su nedostajala samo ta dva odbornička mandata da se formira vlast i da se preuzme odgovornost za dalje upravljanje gradom, ali za određenu stabilizaciju političkih prilika. Mi smo u izbornoj kampanji od svih slušali da žele dobro ovom gradu, da je potrebna ta stabilizacija, da će oni biti faktor te stabilizacije, a nakon izbora vidimo da su bili faktor destabilizacije i da zbog njihove neodgovornosti idemo ponovo na izbore. Neko nije želio da tu odgovornost prihvati, meni je zaista žao, jer u pregovorima koje smo postizborno vodili sa kolegama, vidjeli smo da su Demokrate, SDP, URA i naša izborna lista imali 15 odborničkih mandata, da su samo nedostajala ta dva i da je postojalo političke odgovornosti, mi bi danas već pričali o razvoju infrastrukturnih projekata i možda i dobroj saradnji sa vlastima na državnom nivou, ali to se nije desilo. Mislim da je Budva tu bila taoc onoga što se dešavalo na državnom nivou, a to je rekonstrukcija vlade i stabilizacija tih politika na državnom nivou i da se Budva nekako zaboravila ili stavila u zapečak, jer je političkim centralama u Podgorici mnogo bilo važnije da dođu do rekonstrukcije vlade, da učvrste vlast na državnom nivou, a da su građane Budve u čitavom tom postupku zaboravili. Mislim da je to ključni razlog zašto mi ponovo izlazimo na izbore 17. novembra. U svakom slučaju, novi izborni ciklus, ali nakon onog prethodno završenog, spekulisalo se o tome da Budva, naš grad, ide u koaliciju sa DPS-om. Konstantno se te teze provlače i sada tokom ove izborne kampanje, pa eto da čujemo nešto i o tome. Pa, nažalost, mislim da su građani Budve mogli svega da se naslušaju i svašta da vide u ovom izbornom periodu i da kažem onoj završnici kada se donosi odluka o skraćenju mandata. Upoznati smo sa tim optužbama i te optužbe su zaista smiješne, u političkom smislu ne piju vodu, predstavljaju pokušaj manipulacije, dezavuisanja javnosti i mislim da su tu stvari vrlo jasne. Kada ste se 30 godina borili protiv sistema koji je kreirao i sprovodio DPS ili režim Mila Đukanovića, uključujući vaše članove porodice ili nekoliko generacija, onda valjda nikome ne morate da dokazujete da to nije vaše željeno stanje i da ne možete ići sa onima protiv kojih ste se borili. Ono što je ironično, takve izjave ili takve optužbe dolaze od ljudi koji su se u politiku uključili tek nakon 30. augusta, a do 30. augusta su zdušno glasali i podržavali ili bili dio DPS
sistema, ali nekako vidimo da su se nakon toga preorientisali i sad se nalaze u vladajućim strankama, pa tako recimo i u Novoj srpskoj demokratiji, Pokretu Evropa sad i drugim političkim konstituentima. Prvo želim da odbacim sve te tvrdnje kao notorne neistine da smo htjeli ili razgovarali sa predstavnicima Demokratske partije socijalista. Mi smo u izbornoj kampanji jasno rekli sa kim nećemo praviti koaliciju nakon izbora. Rekli smo, i to ću ponoviti u ovoj emisiji, da nećemo praviti koaliciju sa Demokratskom partijom socijalista kao neko koji je 30 godina dominantno izvršio devijaciju u našem društvu, ali da nećemo praviti koalicije ni sa Novom srpskom demokratijom koja je preuzela matricu ponašanja Demokratske partije socijalista, koja je danas u Budvi, nažalost, inficirana sa pripadnicima organizovanog kriminala, bezbedonosno interesantnim licima i koja je preuzela sve ono loše što je DPS radio prethodnih 30 godina. I to je stvar principa. Mislim da nema većeg testa do pogledati činjenicama u oči i podsjetiti se šta smo mi nakon prije izbora govorili, šta smo nakon izbora uradili. Da smo htjeli da pravimo koaliciju sa DPS-om ili sa Novom srpskom demokratijom, mi smo imali izbornu matematiku u vidu određenog broja mandata da možemo da napravimo tu koaliciju, ali je nismo napravili, nismo čak ni razgovarali sa Demokratskom partijom socijalista. Ja jesam u određenoj emisiji rekao da ćemo razgovarati i sa DPS-om i sa Novom srpskom demokratijom, ali politički dijalog i parlamentarni dijalog podrazumijeva da vi ne diskriminišete nikoga za koga su građani Budve glasali. Ovdje ne postoje ni politički subjekti prvog ili drugog reda, kao što ja nisam pristao na status građanina prvog ili drugog reda s obzirom da nisam rođeni Budvanin, nego sam rođeni Mojkovčanin koji je došao u Budvu, tu zasnovao svoj život i porodicu i koji se kandidovao da vrši jednu od najvažnijih funkcija u ovom gradu. Mislim da od razgovora samog po sebi nema i ne može biti ništa loše, ali želim da budem decidan. Nismo razgovarali sa DPS-om, razgovarali smo sa Novom srpskom demokratijom vrlo principijalno i ponudili u razgovorima ono što je bio koncept državne vlasti, a to je da se podrži lokalna vlast na način kako se podržala i državna zbog involviranosti organizovanog kriminala u njihovim strukturama i određenih devijantnih pojava. To je testni period od godinu dana, manjinske podrške, a nakon godinu dana kada se uvjerimo da te strukture nemaju nikakav uticaj na vršenje vlasti, onda možemo da pričamo o rekonstrukciji vlasti, naravno sa koalicijonim partnerima kao što su Demokratska Crna Gora, SDP, URA i druga, jer smo zaista željeli da se vlast formira i da dođe do stabilizacije tih prilika. Naravno, isti princip koji smo imali u prethodnom izbornom ciklusu i prethodnih 30 godina zadržat ćemo i sada. Nećemo praviti, niti ćemo morati da pravimo koalicije ni sa DPS-om, ni sa Novom srpskom demokratijom, jer ćemo na ovim izborima ostvariti mnogo ubedljiviji rezultat nego što smo ostvarili 26. maja. Mi pozivamo ovom prilikom građane Budve, bez obzira koju opciju glasali, da li Demokratsku partiju socijalista, Novu srpsku demokratiju ili bilo koji drugi politički subjekt, da ovoga puta 17. novembra izađu na izbore i podrže našu opciju Budva, naš grad, iz razloga što smatramo da se nama može najviše vjerovati, da smo držali riječ, da smo vršeći javne funkcije radili u javnom interesu, jer današnji bilans koji imamo u samoj toj opštini i činjenici da se na računu nalazi 17 miliona novca građana Budve, da smo mukotrpnom pravnom borbom uspjeli da dobijemo spor protiv VTA vrijednosti 41,4 miliona eura. Mislim da to najbolje govori u prilog tezi da smo mi onima kojim se može najviše vjerovati jer smo radili u javnom interesu. Tako da koristim priliku da pozovem sve građane, bez obzira koje drugoj političkoj opciji pripadali. I već sam rekao da ćemo mi praviti koaliciju jedino sa građanima Budve, bez organizovanog kriminala i korupcije, iz razloga što smatramo da građani Budve nama iz dana u dan ukazuju sve veće povjerenje, a to će dokazati i izbori 17. novembra. Kada smo nešto slično saopštavali pred prethodne izbore, mislim da su nas svi onako gledali dosta oprezno i da možda nisu vjerovali da ćemo napraviti pojedinačno najbolji rezultat na prethodnim izborima. Dovoljno je pogledati kako smo prošli i koji smo rezultat ostvarili, da se zna da ćemo i 17. novembra biti najubjedljivija politička opcija. Budva je specifična po mnogo čemu, ali evo, dokazuje da je specifična po političkoj priči. Od 2020. godine svjedoci smo brojnih promjena i od te 2020. godine Budva ima 9. izborni ciklus. 2020. godine u istom stroju ste bili sa ljudima sa kojima ste danas konfrontirani, koji su vaši najžešći politički oponenti. Sa tih adresa se čuje upravo to, da to što ste rođeni u Mojkovcu
ne može da bude vaš adut da budete sutra predsjednik opštine. Kakva se poruka ostalim građanima koji nisu rođeni Budvani šalje na ovaj način? Zaista zabrinjavajuće. Ja mislim da je to diskriminacija nevjerovatnih razmjera, jer ne mogu ništa drugo da vam nađu ili spočitaju do mjesta porijekla i mislim da se sprovodi segregacija po mjestu rođenja i koja je vrlo opasna. Ne samo za politički okvir, nego za sve društveni koji zaista govori da ćete biti diskriminisani ukoliko se usudite da se kandidujete za neku od važnih lokalnih funkcija, ukoliko sutra konkurišujete na neku od radnih mjesta, da će neko iskoristiti taj, ajde nazovimo ga adut ili atribut protiv vas, da kaže zbog toga vi ne možete da vršite neku od javnih funkcija. Mene takve ocjene zaista zabrinjavaju i treba da zabrinu sve građane Budve koji su porijeklom ili iz Mojkovca, ili iz Kolašine, Bilog Polja, Pljevalja, Berana, bilo koje, ne samo sjeverne opštine, nego bilo kojeg drugog mjesta, a da to nije Budva. Mislim da oni koji izriču takve optužbe, da vjerovatno nisu ni svjesni šta tim optužbama ili šta tim porukama poručuju građanima Budve, jer u Budvi postoji veliki broj građana koji nisu rođeni Budvani, ne iz razloga što samo u Budvi nemate porodilište, što mislim da je nevjerovatna sramota i lični pečat vlasti prethodnih, ali vlasti na državnom nivou, nego iz razloga što se u Budvi doselilo mnogo građana koji su drugog mjesta rođenja. I mislim da svi oni čine Budvu, da Budva ne pripada samo jednim građanima. Zato kažem, ne možemo da imamo građane prvog i drugog reda. Sa tim optužbama vi nekoga proglašavate, diskriminišete ga kao građanina drugog reda, građanina manje važnosti koji nema pravo jednako kao neko drugi. Ono što mene zaista zabrinjava, što na kvalifikacije te vrste nemate reagovanje ni jednog državnog organa, kao što je recimo ombudsman, koji bi trebao da u ovom političkom diskursu osudi takve pojave, da se one više ne smiju dešavati, jer ukoliko se dešavaju na političkom nivou, one će se sigurno dešavati i na nekom nižem društvenom prilikom zasnivanja radnog odnosa, ostvarivanja bilo kojih drugih prava, gdje se ljudi, ukoliko takvi, da kažem, politički činioci sutra formiraju vlast, pa znate kakav će oni odnos imati prema ljudima sa strane, kako ih kolokvijalno nazivaju. Ili dođoš im, ili ljudi koji su došli odozgo. Ja ne pristajem na takav odnos, jer smatram da nekoga ne definiše mjesto rođenja, nego ga definiše kakve on namjere ima prema ovom gradu. Nisam čuo tolike optužbe da su ljudi koji su došli da žive i da ostvare svoje porodice i zasnuju život u ovom gradu oštetili grad kao što su oštetili neki koji su rođeni Budvani, koji su ovim gradom upravljali, koji su napravili toliko afera da zaista takvim tvrdnjama nema mjesta. Mislim da ovdje treba da se dijelimo na one koji su prema ovom gradu dobronamjerni, koji žele da rade u korist građana Budve, u korist zajednice, a ne na osnovu mjesta rođenja. I u tom svjetlu nameće se i pitanje kampanje koja je poprilično prljave razmjere dobila. Svjedoci smo govora mržnje na društvenim mrežama, svjedoci smo brojnih nepočinstava koji se evidentiraju i evidentiraju. Da li će imati konačan ishod, vidjet ćemo. U svakom slučaju, u takvom ambijentu koliko je lako ili teško biti dio kampanje i voditi jednu političku grupaciju? Pa kada ste sigurni da radite ispravno i da radite u opštem interesu i na korist svih građana Budve, onda vam je lako. Onda vas ništa sa tog puta ne može skrenuti. Niti prljava kampanja koja se sprovodi, niti pokušaj lične diskreditacije, omalovažavanja i svega onoga što možemo, nažalost, da čitamo u javnom prostoru, u društvenim mrežama, komentarima ili svega ostalog. Ono što građani Budve i čitave Crne Gore treba da znaju jeste da se radi o orkestriranoj kampanji koje sprovode određena lica koja su aktivisti političkih subjekata koji su za to vrlo često motivisani ili nekim radnim mjestom ili određenim apanažama i po meni oni su uvijek signal slabosti i lošeg političkog rejtinga. Kada napadate političke oponente lično, kada pokušavate da diskreditujete, kada idete i možda ispod onih najnižih grana i dotičete političko dno koje je možda i nezapamćeno u čitavoj Crnoj Gori, onda je definitivno nastala panika u njihovim redovima i svjesni ste da vaši politički oponenti mnogo bolje stoje kada se služite tim lošim manirima. Nažalost, to je zagadilo toliko javni prostor da vjerujem da se svim građanima koji imaju priliku to da pročitaju ili da čuju smučio izborni proces i smučili su se politički konstituenti. Mislim da to nije dobro.
Mislim da nas to vodi ka određenoj dekadenciji koja zaista može i da ima reperkusije na sveukupni društveni nivo. Mislim da treba zadržati nivo političke kulture i takozvanog političkog rata prema političkim oponentima, da treba ići snagom argumenata, a ne ličnom diskvalifikacijom ili, da kažem, pokušaj urušavanja ugleda bilo koga. Građani Budve dobro znaju ko je kakav, kako je vršio određene javne funkcije, kako ih vrši i dan danas, jer u Budvi više nemate nepoznanica. Svi učesnici političkog procesa su na neki način ili bili dio vlasti, vršili te javne funkcije, ili ih danas vrše u lokalnoj samoupravi, na lokalnom nivou ili na državnom nivou. Niko danas ne može da se pohvali da nije imao priliku da upravlja određenim resorom i da ga građani nisu mogli sagledati iz tog ugla. Građani Budve dobro znaju ko je radio i ko će raditi u javnom interesu i ne možete na taj način da zamažete oči. Ono što zaista negdje zabrinjava jeste izostanak reakcije i nadležnih državnih organa po tom pitanju, iako vidimo da je osnovno državno tužilaštvo iz Kotora posredstvom odeljenja bezbjednosti preduzelo određene korake i saslušalo određena lica zbog govora mržnje i određene diskriminacije koje se sprovodi tim povodom. Mislim da je velika slabost i politička i lična sakriti se iza određenih lažnih profila i komentarisati nekoga ili nečije političke poteze. Ja nemam problem da bilo koji pojedinac pod svojim imenom i prezimenom izađe i u političkom smislu komentariše moju malenkost ili bilo kojeg funkcionera ili pripadnika grupacije Budva naš grad i javno stane iza svog mišljenja, jer svi smo se borili za slobodu izražavanja, za slobodu govora i slobodu političkog djelovanja. Ali kada se to radi skriveno sa dezavuisanjem javnosti, sa iznošenjem lažnih informacija, takozvani fake news, dezavuisanjem jednom zaista prljavom kampanjom, onda mislim da nadležni državni organi treba to da preduzmu i mislim da to nije dobro i koristim ovom prilikom da uputim javni apel da se zaista sa tim prestane od strane svih političkih konstituenata, jer je obaveza svih nas koji učestvujemo na izborima da se sa građanima komunicira i da se međusobno takmičimo sa kvalitetom programa, sa prednostima kojima želimo da uradimo korist građana, a ne da ih dezavuiše na ovaj način određena grupacija da pokušava da stiče određenu političku prednost. Činjenica je da je narodu previše izbora, ali je i činjenica da se u nekim državnim strukturama, u državnom vrhu ili u onim partijama koje su na državnom vrhu trenutno, željno iščekuju rezultati izbora u Budvi. Na šta oni mogu sve da se reflektuju? Ja mislim da se politička situacija u Budvi već reflektorovala na državnom nivou. Iz razloga što ste nakon budvanskih izbora imali odmah lokalne izbore u Podgorici. Vidimo da su tek juče utvrđeni konačni rezultati tih izbora. Imali ste izbore u Kotoru. Imate ono što se dešavalo postizborno u Budvi. I zbog toga je Budva veoma složena i veoma značajna za državni nivo. I to sam negdje ukazao kada su raspisivani izbori u Budvi da oni imaju ne samo lokalni nego i državni značaj. Mi vidimo da su rezultati izbora u Podgorici kao i u Budvi pokazali da se političkim subjektima koji čine državnu vlast sve manje vjeruje i da imaju pad povjerenje u odnosu na parlamentarne ili prethodne lokalne izbore, a da postoji rast povjerenja u lokalne izborne liste, bile one u grupi građana ili konstituisane kao takve. Ono što smo imali priliku da vidimo nakon izbora u Budvi, a to je dugačak pregovarački postupak za formiranje vlasti, imamo sada i u Podgorici. Imaćemo ga sigurno u narednom periodu. Mislim da će formiranje vlasti u Podgorici se čekati izborna dešavanja u Budvi, a mislim da će čak i formiranje vlasti u Kotoru sačekati, jer Budva i 2020. godine bila inicijalna kapisla za promjenu vlasti na državnom nivou i mislim da je veoma značajna bila za sve ono što se desilo 30. augusta. Kada ste rekli da smo do juče bili zajedno, oni koji smo ispred opštine dočekali one kordone policije, ja vidim da je to tema koja se pokušava sad politički profitirati od strane nekih koji su tačno tamo bili prisutni. Ali moramo saopštiti istinu i reći da nismo svi podjednako bili uoči 30. augusta i onih dešavanja u Budvi za akciju da se pruži jak otpor nezakonitoj akciji policije koja je posredstvom vlade tadašnje Duška Markovića i one čuvene izjave
da će to država riješiti za 15 minuta, bili za to da se pruži otpor i da se ne dozvoli nezakonita promjena vlasti. Mislim da one koji su dojuče bili sa nama ne treba da podsjećam gdje su se nalazili onoga jutra, da su pozvani tek ili dovedeni ispred zgrade opštine, da nisu proveli ni jedan trenutak čuvajući tu opštinu od nezakonitog upada, a da su se kasnije svi fotografisali i pokušavali politički to da iskoriste. Mislim da politički oni koji su upućeni, koji su u tome učestvovali, znaju ko je te akcije osmislio, a mi također znamo ko je protiv tih akcija bio. I znamo ko je prvi uhapšen. Vidim sada se pokušava određeni nosilac liste, gospodin Mikelj, predstaviti kao neko lice koje je žrtva valjda toga terora koji se zadesio, a samo podsjetiti da oni koji su možda to i zaboravili, ponovo premotaju one snimke i da vide ko je prvi uhapšen u čitavo toj akciji, koga je prvo policija nasilno privela u stanicu policija, to smo bili gospodin Milo Božović i ja, koji smo prvi pružili otpor i koji smo pobjedili čak i u sudskom postupku kada nas je država i vlada tužila da smo bilo šta uradili nezakonito. Mi smo i u sudskom postupku dokazali da smo zakonito branili interes opštine, interes građana i da je čitava ta akcija bila nezakonita. Kome je sve zasmetao vaš izborni rezultat na prošlim lokalnim izborima 26. maja i za koga možete da kažete da su vam prijatelji u političkoj borbi? Ja osjećam da je zasmetao svima. Mislim da smo pobarkali lončiće mnogim političkim subjektima i konstituentima državne vlasti jer se u budvi pojavilo nešto novo i nešto mnogo jako. U političkom smislu osvojiti 24%, pojedinačno 9 mandata, jednako kao koalicija 9 političkih konstituenata je određeni politički alarm za mnoge koji čine državnu vlast. Iz tog razloga mislim da su se nevjerovatno mnogo trudili da nam ukaljaju i politički i lični ugled, ali da građani u to nisu povjerovali. Možda je određeni broj građana inertno glasao određene političke subjekte koji čine tu koaliciju jer to radi unazad 20-ak godina i možda je određeni broj građana povjerovao u sumnjičavost prema nama, ali tih više sumnjičavosti i razloga za brigu nema jer činjenice govore dovoljno o nama, moglo nas je vjerovati i može nas je vjerovati više nego drugima. Iz tog razloga mislim da mnoge to zabrinjava i ujedinjuje u napadima protiv naše političke grupacije jer ne treba biti dovoljno ili previše politički upućen i obrazovan da se prepozna određena pojava koja se već desila nakon Budve i u Andrijevici pa i u Kotoru, a to je pojava novih građanskih lista kojima se sve više vjeruje jer građani na lokalu prepoznaju da samo ljudi sa tog lokalnog nivoa koji nemaju partijske centrale mogu najbolje da zastupaju njihove interese jer nemaju političkog šefa u Podgorici i diktat po kojem će se upravljati sutra kada budu vršili vlast. Jer će tu vlast vršiti na zahtjev građana lokalne samouprave, a ne političkih elita iz Podgorice. I mislim da taj princip decentralizacije ne odgovara ni jednom jakom političkom subjektu sa državnog nivoa jer vidimo da je to novi trend. I ja sam siguran da će takvih pojava sve više biti iz prostog razloga što nakon 30. augusta 2020. godine više niko ne mora da strahuje od mogućnosti da se DPS vrati na vlast. I to je rezultat svih ovih izbora. Bez obzira koliko DPS osvajao. DPS više ne može da bude politička babaroga da se osvajaju glasovi i to govore rezultati jer neće biti činilac vlasti bez obzira na podršku koju osvoje. Postoje dovoljno osvojenih mandata i glasova na drugoj strani da se ta vlast može formirati. Ovdje postoji bojazan tradicionalnih političkih subjekata od te narastajuće snage Budva naš grad, ali rekao bih i oprez da se Budva naš grad ne desi u nekim drugim lokalnim samoupravama, što naravno ja ne želim niti da demantujem, niti da isključim. I da li smatrate, evo kada već govorimo i često pominjamo 30. augusta 2020. godine, da su tada pobjedu u stvari izvojevali građani? Jesu, u dobroj mjeri. Rekao bih da je faktor te pobjede
bila dominantno nevjerovatna energija građana i vjernika Srpske pravoslavne crkve kroz takozvane litije, odbranu svetinja i buna protiv diskriminatorskog zakona o slobodi vjeroispovijesti, a u političkom smislu dešavanja u Budvi i onih 75 dana borbe koju smo imali protiv uzurpatora opštine, političke korupcije, pokušaje da se promijeni izborna volja građana. Tako da građani jesu najveća vrijednost tih promjena i građani su i 30. augusta, ali i na svim izborima koji su slijedili nakon toga poslali jasnu poruku. Samo te poruke treba dobro razumjeti i pročitati od onih koji se bave politikom. Više od nakon 30. augusta ne možete da krivite prethodni režim za ono loše ili nedovoljno dobro što se dešava. Kada kažemo da Budva više nije ispoštovana kao prestonica turizma, moramo da kažemo da se, nažalost, taj maćehinski odnos nastavlja 4 godine nakon tih promjena. Da danas u Budvi nemate bolnicu, da danas u Budvi nemate izgrađeno šetalište, da danas u Petrovcu nemate izgrađen dom zdravlja, da u Bečićima nemate izgrađen vrtić. I nije više problem da li opština Budva ima financija da to isfinansira. Mi imamo financija. Danas je na računu 17 miliona, vratili smo 54 miliona duga. Ovogodišnji budžet će prebaciti planirani iznos preko 59,5 miliona i mi imamo financija čak i da sami to isfinansiramo. Ovdje nastaje problem kada se obratite nadležnim državnim institucijama, ministarstvima, da vam daju saglasnost, samo dakle saglasnost, da vi kao lokalna samouprava možete da raspišete konkurse za izgradnju takvih važnih infrastrukturnih objekata koje ne potpadaju pod lokalnom samoupravom i da sami to isfinansirate. Imamo političko kočenje od Podgorice jer neko ne žele da prenese te nadležnosti nama i da mi to kao lokalna vlast izgradimo. Budva, nažalost, ni danas nema čak ni idejno rješenje za izgradnju zaobilaznice gradske koja će povezivati od Markovića do Jazi, od Markovića prema Baru, koja će rasteretiti velike saobraćajne gužve, unaprijediti turističku sezonu, jer sve to predstavlja političku akciju sa državnog nivoa nakon 2020. sa kojim ne možemo da budemo zadovoljni, koju moramo da osudimo. Mislim da politička prepucavanja koja se dešavaju na relaciji bilo kojih političkih subjekata ne smije da ide do tog nivoa da građani Budve ili građani sutra Podgorice ili neke sjeverne opštine Berana zbog toga ispaštaju. Mislim da moramo da prije svega uvažimo ono što je rezultat i povjerenje koje su građani ukazali, njihove potrebe i kao državne vlasti da se sve to mora servisirati na taj način. Vi ste se aktivno uključili u rješavanje problema organizovanog kriminala. Ukazujete i očekujete od nadležnih, prije svega specijalnog državnog tužilaštva, da reaguje protiv navoda koje ste iznijeli više puta u javnost. Šta se na tom polju dešava? Pa prije svega moram da kažem da je prethodni izborni ciklus donekle bio i neregularan iz razloga što su pripadnici organizovanog kriminala i takozvana bezbednosno interesantna lica iz OKG Budvanska učestvovala aktivno u izbornom procesu. Ja sam nakon što su izbori završeni reagovao i pozvao nadležne državne organe, specijalno državno tužilaštvo, specijalne policijsko odjeljenje i tim vrhovnog državnog tužioca, ali i predstavnike međunarodnih institucija da reaguju jer imamo involviranost tih struktura u političke procese. Zaista smatram da je vrlo problematično kada imate povezanost tih lica sa političkim procesima gdje oni žele prvo da ih iskontrolišu, da u njima učestvuju i da formiraju vlast po njihovoj želji i interesima, jer to znači da će se sutra kroz sticanje te političke moći steći ekonomska moć, kroz namještanje tendera, razne devijacije, kroz vršenje vlasti, zloupotrebe službenog položaja i da će to predstavljati ne samo povratak Budve u neku ružnu prošlost kada se organizovani kriminal i zloupotreba dešavali u institucijama, nego mislim da će se otići i korak dalje. Nadležne državne institucije su preduzele određene akcije. Ja imam saznanja da su određena lica pozvana da daju izjave, da su neka od njih dala, da se neka od njih nalaze u inostranstvu, da su nedostupni državnim organima, ali mislim da će se to riješiti u narednom periodu, da se za sada to nalazi u fazi izviđaja, da je formirano nekoliko predmeta povodom mojih tvrdnji da takvi pripadnici učestvuju u političkim procesima i da određenim pritiscima, prisilom, prinudom, kupovinom glasova utiču na izborni rezultati političke procese. Ovom prilikom pozivam nadležne državne institucije da djeluju mnogo promptnije i
mnogo aktivnije u čitavom ovom procesu iz razloga što građani Budve to zaslužuju. Mi nikada više ne smijemo dozvoliti da pripadnici organizovanog kriminala učestvuju niti u državnoj, niti u lokalnoj vlasti, da to treba oštro biti odsječeno i da je to nadležnost državnih organa koji treba, ponavljam, da rade u interesu svih građana, bez obzira na političku opciju od kojih se to saopštava. Ja sam namjerno sačekao da prođe izborni ciklus i otišao korak dalje otkrivajući koja su sve to lica koja učestvuju na taj način, jer sam dao priliku i nadležnim državnim organima da djeluju. Mislim da je krajnji trenutak da nadležne državne institucije preduzmu te akcije i apel njima da ovoga puta pomno prate izborni ciklus koji će se desiti u Budvi, aktivnost ovih lica, da ne dozvole miješanje organizovanog kriminala i bezbednosno interesantnih lica u sami izborni proces, niti u period nakon izbora, da dozvolimo građanima da izađu na ove izbore, da glasaju shodno svom promišljanju, slobodno svojoj volji, onako kako oni smatraju i da se ta vlast formira shodno njihovom htjenju. Izborna kampanja teče, dakle, da li možemo da prokomentarišemo i to da se izbori u Budvi dešavaju? Jedni su se dešavali na početku sezone, prije turističke sezone, a drugi, znači u predsezoni, a drugi evo na kraju u postsezoni. Koliko izborni ciklusi u stvari mogu da utiču na funkcionisanje grada, na turističku sezonu i na ekonomiju grada? Pa mi smo i kada je krenula akcija uvođenja prinudne uprave od strane vlade Crne Gore i raspuštanje lokalnog parlamenta upućivali upravo poruke da vlada to ne treba da radi jer nam prestoji ljetnja turistička sezona i mislimo da je glavni zadatak lokalne uprave da kvalitetno pripremi i realizuje ljetnju turističku sezonu, imajući u vidu da Budva ukupno učestvuje 50% ukupnom turističkom prometu i prihodu po državni budžet. Nažalost, to nije prepoznato jer su politički interesi vladajućih stranaka na državnom nivou bili preči od interesa te turističke sezone, turističkih poslanika i građana Budve. Ja zaista ne mogu da vjerujem da neko ima toliku političku neodgovornost, ali eto, ona se nažalost desila. Isto to se desilo zbog neformiranja vlasti kada imamo i turističku sezonu, odnosno na začelju te turističke sezone se dešavaju izbori 17. novembra, kada imamo jedan važan događaj, to je organizacija dočeka nove godine, po čemu je Budva prepoznata. Zaista ono što ne mogu da prihvatim i što imam priliku da čitam, kao i svi građani Budve i Crne Gore, jeste ocjene drugih političkih lista i učesnika na ovim izborima koji do te mjere prenaglašavaju, neki izmišljaju, neki lažno prikazuju negativnosti ljetnje turističke sezone ili način na koji lokalna uprava i lokalna preduzeća funkcionišu samo da bi stekli određenu politički poen ili određenu političku prednost. Ja ne mogu da prihvatim da je neko zarad političkog rejtinga spreman da pošalje ružnu poruku o ovom gradu, ružnu poruku o turističkoj sezoni, ružnu poruku o samoj Budvi. Jer znate, kada vodite kampanju da je Budva bila zatrpana smećem, da je Budva izgledala na jednu neuglednu turističku destinaciju, sve te političke kvalifikacije i ocjene ostaju negdje zabilježene na internetu. To neko čita, možda i neko ko se opredeljuje da sljedeću sezonu izabere Budvu kao turističku destinaciju i možda zbog toga nanosite veliku ili nepopravljivu štetu budućoj turističkoj sezoni. Ta vrsta političke neodgovornosti je, ja mislim, za svaku osudu. Kao što i za svaku osudu politička instrukcija da preko vaših aktivista u komunalnom preduzeću ili u vodovodu ili u samoj opštini vršite blokadu rada, vršite određene sabotaže preko svojih političkih aktivista, a onda potpomognuti nekim medijima ili pojedinaca iz medija spinujete javnost i šaljete te poruke da je Budva dotakla dno i da je umjesto metropole turizma postala metropola smeća. Ja mislim da su takve kvalifikacije zaista za svaku osudu i evo koristim i apel da se stane sa tom političkom štetom koju neko nanosi gradu, ne nama kao neko koji je upravljao lokalnoj samoupravi ili tim preduzećima. Neće oni nanijeti nama jer ćemo vrlo jasno demistifikovati sve te njihove pojedinačne akcije koje su značile sabotažu tim preduzećima, nego gradu Budvi, onima koji se bave turizmom, turističkim poslenicima, jer 17. novembar izbori će da prođu. A ružne slike,
ružne kvalifikacije i sve ono što se nanosi šteta ovom gradu će da ostane zabilježeno negdje na internetu i neko će to sve da čita u narednom periodu. Ima vas puno na internetu, ali vas nema na bilbordima. Nije nas bilo ni prošlog puta, neće nas biti ni ovoga puta iz razloga što smo kao lokalna lista diskriminisani u odnosu na sve druge izborne liste. I također mi je neprihvatljivo da lokalno preduzeće Mediteran reklame koje ima monopol nad reklamnim površinama je odbilo da ustupi, odnosno da nam da u zakup bilo koju reklamnu površinu u vidu bilborda ili city lightova i to predstavlja flagrantno i kriminalno kršenje izbornih pravila i prava naše izborne liste kao lokalnog, odnosno javnog preduzeća koje i po pravilima Agencije za sprečavanje korupcije i zakonu izboru odbornika i poslanika mora da obezbidi ravnopravni tretman svim učesnicima tih izbora. Imajući u vidu da lice koje je upravlja tim preduzećem je funkcioner Nove srpske demokratije i nalazi se na izbornoj listi, onda je jasno ko je politički naredio i ko politički sprovodi tu akciju. Pozivam Agenciju za sprečavanje korupcije, nadležno specijalno državno tužilaštvo koje se bavio i u čijoj je nadležnosti ove pojave, da hitno reaguje i da sankcioniše takve pojave, jer mi smo lista koja se prva obratila za zakup tih reklamnih površina i dan danas ostali smo bez odgovora, a rekao sam na prethodnom izbornom ciklusu da se desila nevjerovatna zloupotreba, to je da je šef kabineta Andrije Mandića kao predsjednika Skupštine, koji se privatno bavi zakupom reklamnih površina, zakupilo sve navodno reklamne površine od lokalnog preduzeća, a kasnije ih distribuiralo svim političkim konstituentima. I znate, kada iz Nove srpske demokratije čujemo optužbe da ćemo mi ili da smo mi sumnjivi da ćemo da nakon izbora formiramo koaliciju sa DPS-om, evo jedan kuriozitet koji se desio, a to je da je DPS po prvi put 26. maja imao zakupljene bilborde, reklamne površine i city lightove i to im je omogućio funkcioner Nove srpske demokratije koji je diskriminisao našu listu, a prostor je dao DPS-u. I to je možda najbolji odgovor ko sve tajno dogovara i ko pravi političke dogovore i sprovodi akcije sa DPS-om, a onda po principu držite lopova, za to optužuje druge. I evo za kraj ovog razgovora iskoristite vrijeme i pošaljite poruku građanima. Ja prije svega pozivam građane da, bez obzira koliko bili umorni od izbornog ciklusa i izbornih procesa koje smo imali u prethodnom periodu, iskoriste svoje biračko pravo i 17. novembra izađu na birališta i zaokruže listu Budva naš grad, koja se ovoga puta nalazi pod rednim brojem 2 iz razloga što našu listu čine građani, vaši sugrađani koje dobro poznajete, vaši sugrađani koji su vaše komšije, prijatelji, one ljude koji su u prethodnom periodu radili u opštem interesu, ljude koji za sebe nemaju nijednu aferu, ljude koji ne zaboravljaju svoje prijatelje, posebno onda kada je teško, ljudi koji će se uvijek naći pa onda kada vam je i najteže, jer mislim da svojim ličnim primjerom svjedočimo. Ovi izbori su veoma važni jer će opredijeliti karakter buduće vlasti, a i načina na koji se upravlja opštinom Budva. Opštinom Budva ne smiju da upravljaju pripadnici organizovanog kriminala i korupcije. Oni koji su u prošlosti imali priliku da vrše zloupotrebu službenog položaja i da vlast vrše na pojedinačni interes, a ne u korist svih građana Budve, a mi obećavamo da ćemo nakon 17. novembra biti vlast koja će raditi u interesu svih građana i da nećemo diskriminisati niti jednog građanina ni po mjestu rođenja, niti po političkoj pripadnosti, jer izbori služe da bi građani ukazali povjerenje, a vlast treba da postoji zbog građana i mi ćemo vlast vršiti upravo na taj način. Zato koristim priliku da pozovem čak i one koji možda i politički nisu do sad mislili kao mi, da uzmu u obzir da ćemo novim izborima biti najjača izborna lista, da nam je veoma malo potrebno da nakon izbora uz možda manje koalicione partnere ili čak i sami formiramo tu izbornu, odnosno formiramo lokalnu vlast, jer lokalna vlast u narednom periodu koju mi budemo upravljali bit će posvećena građanima. Mi smo za svaku budžetsku godinu opredijelili iznos od 2 miliona eura za rješavanje stambenih potreba. Mi ćemo u naredne 4 godine subvencionisati podstanarski život sa iznosom od 300 eura. Davat ćemo subvencije za rješavanje stambenih potreba jer uspjeli smo da sačuvamo 41,4 milion eura novca građana Budve kroz POR sa VTA-om. I mi ćemo svake godine taj iznos
u 2 miliona opredeljivati kroz privatno-javno partnerstvo izgradnje stambenih jedinica da rešavamo stambene potrebe građana Budve. Konsolidovali smo javne financije i vratili sve dugove i sada smatramo da je trenutak da kada smo sve to izvršili da radimo na najbolji mogući način u korist građana Budve i da rješimo sve one njihove probleme. A pitanje krova nad glavom mislim da je elementarno ljudsko dostojanstvo koje ćemo kao buduća vlast omogućiti svim građanima. Zahvaljujem vam se na gostovanju. Zahvaljujem se i vama, poštovani gledaoci, ukoliko smo mi večeras bili vaš izbor. Bilo je ovo predstavljanje izborne građanske liste Budva naš grad. Gost u studiju televizije Budva bio je nosilac izborne liste Budva naš grad Nikola Jovanović. Prijatno večer.